Zahvaljujem vam na velikom odzivu koji će utvrditi grada Šapca da većan rad na redovnoj skupštini savjetne mure. Znači prva tačka izbor radnog tela skupštine, tačka izveštaj verifikacijne komisije. Treća tačka, ja ću predložiti radna tela i da radna tela usvoji izabrana i verifikacijne komisije sportskog savjeta Šapca. Gospodina Borka Ivana Stankovića i Slobodana Mijajlovića, gradonačelnika i čovjeka zaduženog za sport u opštini Šapca. Ove godine, nego u tokom proteklih godina, što ja mogu da izrazim zadovoljstvo zato što grad Šabac ima ove godine, što jeste najveće sportsko društvo, uvek simptomatična i stalno se provlači, drži klubove koji egzistiraju što veća, jeste da će praktično budžet za sport nazvati, jer kada su onako krizna situacija, uvek se štedi na kulturi i na sportu, to je indikativno i ja svoje godine